Srbija ratovala sa Kosovom, sa Hrvatskom, sa Bosnom. Srbija nikad nije ratovala. Ratovali su Srbi koji su bili tu ugroženi, pa su se digli da se odbrane svoje živote. Srbija nije mogla da ratuje sa Kosovom, jer Kosovo je deo njene teritorije. Ne može da ratuje sa sopstvenim delom teritorije. Znači, radilo se o pokušaju da se spriječi separatistički rat koji je povelo takozvano OVK. Srbija ratovala sa Kosovom, sa Hrvatskom, sa Bosnom. Srbija nikad nije ratovala. Ratovali su Srbi koji su bili tu ugroženi, pa su se digli da se odbrane svoje živote. Srbija nije mogla da ratuje sa Kosovom, jer Kosovo je deo njene teritorije. Ne može da ratuje sa sopstvenim delom teritorije. Znači, radilo se o pokušaju da se spriječi separatistički rat koji je povelo takozvano OVK.